Nezavisni sindikat policije, nezavisni policijski sindikat Srbije. To su dva sindikata koji deluju u policijskoj upravi u Pirotu. Od 7 časova su stupili u štrajk. Štrajk važi za članove ova dva sindikata i za sve zaposlene. Štrajkački zahtevi su definisani gore na nivou naših centrala u Beogradu i radi se o tri štrajkačka zahteva. Prvi je produženje posebnog kolektivnog ugovora za policijske službenike ili potpisivanje novog posebnog kolektivnog ugovora. Naime, taj ugovor je prestao da važi 24. marta 2014. godine, s tim što je produžen na 6 meseci. Dakle, pre dva dana je njegovo važenje prestao da važi pre dva dana. I s tim u vezi, gore na nivou naših sindikata i Ministarstva unutrašnjih poslova, formirana je radna grupa za izradu novog posebnog kolektivnog ugovora i na tome se stalo. Znači, samo na formiranju radne grupe. Sa razgovorima se praktično nije ni počelo. Dakle, vaši zahtjevi konkretni su? Naši zahtjevi su ili produženje postojećeg posebnog kolektivnog ugovora ili sačinjavanje novog. Drugi zahtev je isplata zaostalih dugovanja prema svojim zaposlenima od strane ministarstva, a to su za posljednjih godinu i pol dana nadoknada troškova dolaska i odlaska sa posla i jubilarne nagrade. S obzirom na specifičnost posla, tu se podrazumeva i minimum procesa rada, da posao ne trpi, da stranke ne trpe. To podrazumeva manje policije na ulici, manje patrola na ulicama Pirota, ali minimum proces rada podrazumeva očuvanje i održanje zaštita lične imovinske sigurnosti građana. Znači, građani neće biti štećeni u tom delu što se tiče njihove imovinske sigurnosti, njihove lične sigurnosti. Koliko broj članstva u ova dva sindikata i da li su svi, da tako kažem, ispoštovali? Tako je, svi, što se članova tiče, svi, ukupno na nivou policijske uprave Pirot, ali pričamo ove podatke sa granicom, koji su također članovi naši, negde oko 70%, pa i više od 70% su u štrajku. Možete kažete broj, cifru? Ili je to neka službena tajna? Ne, naravno da nije službena tajna. Cifra 195 od 200... Ne znam, na pamet sad moram da pogledam, 200 nešto radno angažovanih, znači danas koji su došli na posao i koji su izjasnili. Dobro, zna se koja je strana za pregovore, ministarstvo, je li tako? Ministarstvo unutrašnjih poslova i socijalno-policijski front. To je naš nezavisni sindikat policije, se udružio sa nezavisnim policijskim sindikatom Srbije, sindikatom srpske policije i sindikatom vatrogasaca. Da li su počeli pregovori i dok li ćete ovako? Ne. Pregovori nisu počeli. Danas je još jednom je upućen zahtev ministru za pregovore, međutim čekamo odgovor i čekamo dalje korake na potezu ministarstva. Štrajk će trajati do ispunjenja uslova. Dok ne bude odgovora i u zavisnosti od toga kakav je odgovor, vi ćete se tako dalje ponašati? Tako je, štrajk je dalje do ispunjenja uslova, odnosno do potpisivanja sporazuma.